ربي هب لي حكما والحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم واغفر لأبي إنه كان من الضالين ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. الآيات 73-79 رب هب لي حكما والحقني بالصالحين غسبدار موي دائم إزناشي حكم مدرست إزنانية السود i pridruži me sa onima koji su odabrani. Waj'al li lisana sidqin fil akhirin, i daj mi jezik koji će istinu govoriti drugima. Znači da čovjek svojim jezikom govori ono što je ispravno, što je tačno, da ne govori ono što je netačno, jer čovjek svojim govorom upravo bude uzrokom, znači da učini grijeh, da kaže ono što nije, da kaže ono što ne zna. Najviše što uvodi u džehennem jeste govor, riječi. Danas mnogi ne uče pravila govora, kad i kako i kako koristi jezik, kao da nikad nisu čuli hadis Muhammed a.s. Men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khayran aw liyasmut. Ko vjeruje Allah subhanahu wa ta'ala i onaj svijet, ne kaže ono što je dobro ili nek šuti. To je svojstvo vjernika, ja rabbi, da ne govori ono što ne zna, da kaže što je dobro, što je hajir, ubjeđenje čvrsto da u tome hajir, i onda to kaže Allah radi. A da ne govori znači bez svrhe. Waj'alni min warasati jannati an-na'im, daj da budem od stanovnika, od onih koji će naslijediti džennet, pun blagodati. Allahumma ja'alna minhum halina azwajina zurriyatina ulima Allah subhanahu wa ta'ala skučinja takvi, znači stanovnik dženneta, ja rabbi, da budeš počašćen, da stanuješ u ono odakle je izveden Adam alejhi selam, prvi čovjek, da se vratiš, da naslijediš ono što je stvoreno radi čovjeka koji vjeruje. Waqfir li abi, i oprosti ocu mom. Innahu kana min ad-dallin. Ovdje vidimo da Ibrahim a.s. putio svome ocu, jer je obećao da će moliti za njega. Kad mu je pojašnjeno da je mušrik, onda nije više molio za njega. Innahu kana min ad-dallin, on je od onih koji je zaludao. Predaj da on bio taj koji je klesao kipove Azar, da mu je tačno otac, znači koji je bio na određen način taj koji je bio na usluzi krivom vjerovanju. Vala tuhzini jevme jub'athun, nemoj me poniziti na dan proživljenja. Na ovom svijetu da čovjek svako poniženje pod u očima drugih osabori i podnese, a da na dan ustane ustajanja iz kabura ne bude ponižen, on je da je uspio. Vjerni, koliko poniženja ima od onih koji ne vjeruju u to, ali na dan kad bude proživljen, da takav rob koji je sad napadna, šta je sve Muhammedu a.s. rečeno i prvim ashabima, jesu samo ostavili dina, naprotiv, im to, još im to remetilo, da, kao one vehabije, one bradoje, oni naki, oni vaki, teroristi, samo nešto, šta nam doneseš jer je brada nešto kažava, šta nam doneseš, ne znaju. A to su svi riječi grdnije, kao da im ponizije, kao da kažu vi kakvi su. Alhamdulillah. Znači onaj ko na Allahovom putu bude napadat, jevme la jenfau malum vela banun, dan kad neće koristiti metak, ni sinovi. Mnogi će danas i metkom prkošli drugom. Misli da su oni vrijedni ako ima više metka, ako ima više sinova, da je on neko. Da, taj dan neće i metak biti od koristi. Sjednu u džipove i to ono, pokloni se ti. Ko ti ideš, a? Ideš džip iza tebe.
da mora da on prije, što, misli ako je više platio vrednije auto, sad je on glavni na testu. Ne, ali zadnije, najčešće. Samo jedni ljudi se stvarno slanjaju takvima kad vidi ono, po šetanu, predstavi kako džini. Ha? Da, ali nevjernici s tim imetima prkose, ohole se. Nisu od onih malo hoda, normalno se u tim autima tako, nego baš zbog tog imetka koji misli da on sad uložio u to, da je on sad vredniji od drugoga. Illa men eta Allaha bi qalbin salim. La ilaha illallah wa la sharika lahu wa la shukra. Neće koristiti imetak, niti sinovi, osim onaj ko dođe čistog srca. Illa men eta Allaha bi qalbin salim. Onaj ko dođe čista srca. Znači ima čisto srce. Očistit ga, znači, od svega onoga što je masno. Prko sa Allahu Subhane. U smislu, znači da izbjegne grije, da bude pokoran, predan, rob, da dođe na sudnji dan, a on u predanosti i pokornosti. I zato čisto srce ne prihvata ovaj svijet. Ne teži ka njemu. Vezano je za ono. I metak, i ovo što je sve na njemu, ne zanosi ga, niti ga može ponijeti. Vjernik zna da na ovom svijetu ništa nije trajno. Alejhi salatu wassalam u predaji Ibn Kathir spominje da je izašao na pijacu pa našao od koze zahlano mrtvu glavu. Pa uzeo, rekao, koliko ovo vredi kod vas? Pošto vam je ovo? Kaj ne vredi ništa? Ako se vredi da valjda ne bi umrla, da je tako u tom kontekstu. Kod Allaha subhanahu wa ta'ala ovaj svijet ne vredi više od ovoga. Nema vrijednost ništa, sve što je na dunjalku nije vrijedno ovoga. Znači ljudi često, a oni su došli na pijacu da prodaju, da zarade, da? O ljudi, znajte da, znači nemoj da vas dunjalku odvede. Jer često ljudi kad trguju, kad nešim djaho, da koliko god vola da ne, kaj da mi još, da mi još, da mi još. Ide tako. La što ti je propisano biti zahvala Allahu Subhane, trudi se, ali nemoj da ti dunja uđe u srce što kaj. Kad dođe dosta, alhamdulillah, znači, napaka od Allaha Subhane, ali kad nema ostani, nemoj da te to mijenja kad dođe ti imetak. Za razliku od onih koji su bolesni srca, da čim veći imetak odmah počne oholo se pokaže na njemu. U ponašanju, odnosu prema drugom, osjeti se neovisnim, kao sad je on. Lavala, vjernik ne smije tako. Znači, imetak i sve što na ovome svijetu, nije ništa drugo do iskušenja. Kako kaže, ko trči iza donja rukom, znači, on neće naći ahiret. A neko trči ka ahiretu, njem će dunjal sam za njim držati. Znači, mora ono što je propisano doći. Ovim čovječa kaže da čovjek ne smije biti, znači, vezan više srcem za ovaj svijet od onoga. A jer, jer mnogi ljudi zapostavljaju ahiret danas. Malo dijela koja ga pripremaju za džennet, kako bi došao pred Allaha subhanahu wa ta'ala njegovo srce čisto. Jer upravo taj dan će čovjek vidjeti da je upravo spašen samo onaj koji je došao čistoga srca i koji je bio u predanosti i pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala, a svi oni koji budu, znači, srljali za ovim svijetom, kako kaže Allah subhanahu wa ta'ala, وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْخَلُونَ بِمَا أَتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ هُوَ خَيْرًا لَهُمْ بَلْ هُوَ شَرٌ لَهُمْ سَيُتَوَّقُونَ بِهِ مَا بَخِلُوا بِهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Nek ne misle oni kojima smo mi dali od ovoga svijeta blagodati, a oni škrtare s tim da je to dobro za njih. To im je to dato i metka da imaju puno. A to je zlo za njih. Se i u to oko ne bihi, zbog te škrtosti nakon što im je Allah dao, bit će im oko njih omotan na onome svijetu. Predaj, ta bit će omotan ko, da će biti u vidu zmije taj metak pokoj. Da osjeti, evo to je onaj metak kojim si, koji ti je Allah dao pa nisi bio zahvalan, nisi udivljivan na Allahovom putu, nisi potpomagao muđahide i borse na Allahovom putu. Činio da din bude gornji, nego te taj metak odvojio. Zato ovdje vidimo, znači da Allah kritizira ovom ajetu. Znači kad dođe i metak, kad čovjek ne bude zahvalan, da je to propast za njega. To nam upravo kaže, kad vidimo roba da Allah otvori ovaj svijet, a on ne zahvalan Allahu, ne pokoran Allahu, znajemo da ga Allah priprema za džehennem. Audhu billah, nam kad puno dunjalu počne dolazit, a vidiš nepokoran, ne zahvalan, ne uči Kur'an, ne pada na seždu, i metak ga nosi,
Da, to je već isti drač. Isti drač, znači već da mu je zamka data. Oto. Zato molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam dade ono što je od hajera. Rabbana atina fi dunija hasena wa fil ahireti hasena. Daj nam dobro na ovom svijetu, na onom svijetu. A ima oni koji vole samo daj nam na ovom svijetu. Već imat na onom. Ej, trgovac malo uvijek prvi u drža, dođe da dokaže da trgovina je sporedna odnosu na drži. Jer ovakva sjela su trgovina za onaj svijet. Koja se skupo naplaćuju.